Dobro večer, želim uvaženi gledaoci, pratite Pljevetsku hroniku za srijedu 29. mart. Na samom početku, najvažnije vijesti dana. Ministar Šćekić danas u Pljevljima povodom potpisivanja ugovora sa stambenom zadrugom za stanove zdravstvenim radnicima. Rudnik uglja donira opštoj bolnici Pljevlja 50.000 eura za sanitetsko vozilo. Crnogorski elektroprenosni sistem donirao finansijska sredstva osnovnoj školi Mihajlo Župić. Obustavljene isplate iz alimentacijonog fonda. Nova knjiga Milorada Marinovića Svjetlost mudrosti. Vrijeme sutra pretežno sunčano. U prostorije i notarske kancelarije Danko Bijeković potpisan je ugovor o izgradnji stambene zgrade za pljevetske zdravstvene radnike. Ugovor su potpisali ministar zdravlja Dragoslav Šćekić i VD direktorica stambene zadruge zdravstvo Maja Radišević. Sada izvjesno da će se nakon više od decenije praviti zgrada u Pljevljima. Ovoga puta stanovi će biti namijenjeni zdravstvenim radnicima. Blizu 40 zdravstvenih radnika po izuzetno povoljnim uslovima riješit će stambeno pitanje, a tačan broj stambenih jedinica znaće se nakon završetka urbanističko-tehničkih uslova koje će odrediti spratnost zgrade. Ministar Šćekić nakon potpisivanja ugovora izrazio je zadovoljstvo što je u Pljevljima značajnim povodom. Jer je upravo ovo nešto što je jako potrebno i prijeko potrebno za opštinu Pljevlja, ali je svakako prijeko potrebno i za zdravstveni sistem Crne Gore, jer želimo da posvetimo maksimalnu pažnju zdravstvenim radnicima koji rade u Pljevljima, kako bi njihove uslove za rad i za život obezbedili i učinili što kvalitetnijim. Nadam se da će ovo biti početak dobrih uslova za naše zaposlene u zdravstvenom sistemu, obzirom da se za 14 dana završava i javni poziv za izradu idejnog rešenja za novu bolnicu u Pljevljima, tako da ćemo u narednom periodu imati ozbiljna ulaganja i vrlo konkretna ulaganja za opštinu Pljevlja, odnosno za sve građane Pljevalja kroz zdravstveni sistem Crne Gore. On je izrazio nadu da će ovo biti početak stvaranja dobrih uslova za zaposlene pljevljake u zdravstvenom sistemu. Ministar Šćekić iskazao je zadovoljstvo što je zdravstvena zadruga dala puni doprinos u realizaciji ovog projekta i što će u narednom periodu dati sve od sebe da se što prije završe urbanističko-tehnički uslovi kako bi pljevski zdravstveni radnici mogli da se usele u svoje stanove i tako olakšaju funkcionisanje svog života u Pljevljima. Jer bez zadovoljnog zdravstvenog radnika ne možemo imati ni zadovoljnog pacijenta, a to je jedan sistem koji mi želimo u budućem periodu da sprovodimo. Ministar je naglasio da se na ovaj način šalje poruka da se pored Podgorice posvećuje pažnja i sjeveru Crne Gore i da će prioritet biti izgradnja stanova i u Beranama, a razgovori se obavljaju sa Žabljakom. On se na kraju zahvalio lokalnoj upravi koja je učestvovala na ovom projektu kroz obezbeđenje zemljišta i besplatnih komunalija za izgradnju zgrade. VD direktorica stambene zadruge zdravstvo Maja Radišević istakla je da je ova stambena zadruga kroz dosadašnje aktivnosti intenzivno radila na obezbeđenju parcela u više opština, a jedna od njih je opština Pljevlja. Ja bih prije svega želela da se zahvalim vladi Crne Gore, ministarstvu zdravlja i lokalnoj samoupravi koja je zajedničkim snagama doprinijela u naravno iz inicijativu stambene zadruge zdravstvo koja je prepoznala potrebu rešavanja stambenih pitanja zdravstvenih radnika sa teritorije ove opštine, da im se zahvalim znači na doprinosu koji su dali u pravcu obezbeđivanja parcela. Zdravstveni radnici Crne Gore zaista, ne samo u Pljevljima, nego i svih, ali da kažem u Pljevljima iz prostog razloga što je veliko interesovanje zdravstvenih radnika ovdje, a s druge strane postoji odliv ljekara i medicinskog kadra prema Podgorici. Tako da mislim da obezbeđivanjem ove parcele i okučivanjem aktivnosti u pravcu izgradnje stambenih objekata da će se jedan dio, možda čak i veći dio zdravstvenih radnika, posebnog ljekara, zadržati opštini Pljevlja, što je interes i opštine i ministarstva zdravlja i stambene zadruge. Direktor opšte bolnice Pljevlja, dr. Saša Grbović, kazao je da smo svjedoci dugogodišnjeg odljeva zdravstvenih radnika i medicinskog kadra iz Pljevalja, a ovo je jedan od načina da se taj problem riješi. Izuzetno mi je drago što je baš ovo ministarstvo na čelu sa gospodinom ministrom činilo ovaj važan korak. Ovo ministarstvo je u prethodne dvije godine pokazalo da o Pljevljima ozbiljno misli, da se ulaže u pljevaljsku bolnicu i kao što sam već i naglasio,
Mislim da je u prethodne dvije i po godine, do kraja godine sa onih 300.000 koje je obezbijeđeno budžetom, otprilike oko 1.000.000 eura opreme uloženo u Pljevojsku bolnicu. Tako, još jednom se pokazalo da, da kažem, ovo ministarstvo i ova vlada misli o Pljevljima i da konačno Sjever više nije u zapećku kao što je ranije bio. Direktorica javne ustanove Dom zdravlja Pljevlja, doktorica Brankica Stanković, složila se sa Grbovićem. Pred Doma zdravlja ja isto želim da se zahvalim i o značaju ovog danas potpisanog ugovora, već svi znamo kolika je vrijednost, a ja se posebno radujem što je u vrijeme našeg mandata došlo do ovoga. Dakle, sad je na potezu stambena zadruga i nadamo se da će se zdravstveni radnici što prije useliti u svoje stanove. U nastavku hronike slijede aktuelnosti vezane za predsjedničke izbore. Predsjednički kandidat Milo Đukanović poručuje da u novom mandatu želi da ostvari da građani Crne Gore imaju prosječnu platu stanovnika Evropske unije, ali iz realnih izvora, ne iz kredita. On je to poručio građanima Nikšićih mjesnih zajednica, Strašavina, Kličevo, Rastoci i Ćemenac. Ja sam ubijeđen da to može i brže, ali na način da pobjedimo na predsjedničkim izborima, da pobjedimo na parlamentarnim, da formiramo odgovornu vladu, da vlada nastavi da realizuje reforme, da u trenutku kada uđemo u Evropsku uniju imamo uslove za to da naš građanin ima prosječnu platu građanina Evropske unije. On je poručio da je rast plata i penzija neophodan, ali iz realnih izvora, a ne iz kredita. Ako obećavate ljudima da će cijeli vijek živjeti iz kredita, postavlja se pitanje ima li dovoljno ljudi koji će davati kredite da biste vi mogli neodgovorno trošiti. I za razliku od neodgovornih, mi smo odgovorni ljudi. 14 godina smo upravljali ekonomijom ove zemlje. Bilo je to vrijeme kada je ekonomija išla vrlo dinamično naprijed, vrijeme u kojem smo udvostručili plate i udvostručili penzije, saopštio je Đukanović. Slavit ćemo dan Zlatne slobode, baš onako kako je opisan u čuvenoj pjesmi Boka. Obećavamo večeras, jer 2. aprila cijela Crna Gora dobija, a Đukanović gubi. To je klatno koje će ovog puta prevagnuti se u korist građana, rekao je Jakov Milotović, predsjednički kandidat, obraćajući se stanovnicima Boke, koji su prisustvovali konvenciji u Herceg-Novom. Zahvaljujući se na podršci koju je dobio u prvom krugu, Milotović je naveo da je siguran da će nakon 2. kruga zajedno planirati bolju budućnost cijele Boke. DPS i Đukanović su mislili da će vladati vječno. To pokazuje i način na koji su svoju djecu uvrstili u političke i poslovne relacije. Vjerovali su da nema kraja i da će vladati kao dinastija, ali oni nisu plemići i ovo nije njihovo privatno vlasništvo. Dok smo mi, obični građani, radili pošteno i plaćali porez, oni su taj novac raspoređivali kako im je padalo na pamet i uglavnom u sopstvene džepove, kazao je Milatović. Govoreći o prividnoj reformi DPS-a, Milatović je kazao da su umjesto da evoluiraju kao partija, uspjeli da afirmišu ono najgore što imaju. A povodom medijskih navoda o povećanju broja birača u biračkom spisku, Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je birački spisak povodom 2. kruga izbora za predsjednika Crne Gore zakazanih za 2. april 2023. godine ostao nepromijenjen u odnosu na birački spisak po kojem je održan 1. krug izbora za predsjednika Crne Gore 19. marta 2023. godine. Naime, birački spisak povodom predsjedničkih izbora, kako je održan 1. krug, tako i za predstojeći 2. krug, zaključen je 8. marta tekuće godine i shodno navedenom, broj birača upisanih u birački spisak Crne Gore povodom 2. kruga izbora za predsjednika Crne Gore je 542.154, navodi se u saopštenju. Oni su kazali da se u biračkom spisku, a nakon njegovog zaključivanja, ne mogu vršiti promjene. U prvom krugu predsjedničkih izbora u praksi je postojalo određeni problema kada je u pitanju glasanje osoba sa invaliditetom, kazala izvršna direktorica Udruženja vladih sa hendikepom u Crnoj Gori Marina Vujačić. Vujačić je istakla da su pristupačno spratili 4 crnogorske opštine. Rudnik uglja AD Pljevlja donirao je opštoj bolnici Pljevlja sredstva u visini od 50.000 eura za nabavku novog sanitetskog vozila. Odluku o donaciji direktor opšte bolnice Pljevlja, doktoru Saši Grboviću, uručio je predsjednik odbora direktora Rudnika uglja Dušan Janjušević. Predsjednik odbora direktora Rudnika uglja AD Pljevlja Dušan Janjušević kazao je da je ovo još jedna donacija najveće pljevljske kompanije zdravstvenim ustanovama u Crnoj Gori, a posebno u Pljevljima. Ovaj put je u pitanju, obezbedili smo određena sredstva za nabavku vozila za transport pacijenata. To je namjena sredstava koja smo odobrili. Znamo odlično da je naš zdravstveni sistem, pogotovo ovdje u Pljevljima, da je ozbiljno opterećen, da imamo ozbiljnih problema, naročito
a ovo je recimo jedna od sitnica koje su neophodne za bolje zdravstveno stajanje, kako bismo unapredili naravno zdravstveno stajanje pacijenata kod nas. Janjušević je na kraju istakao da će u narednom periodu u skladu sa mogućnostima kompanije unaprijediti zdravstveni sistem u Pljevljima. Direktor opšte bolnice Pljevlja, dr. Saša Grbović, zahvalio se rudniku uglja i gospodinu Janjuševiću na vrijednoj donaciji. Kao što i sami znate, opšta bolnica Pljevlja veliki broj pacijenata mora da transportuje u tercijarnu zdravstvenu ustanovu, bilo zbog ljekarske njege, bilo zbog dodatne dijagnostike. Ovo je jedan od načina da se pomogne naša bolnica, kupovina novog sanitetskog vozila. U toku ove godine planirana je nabavka još dva sanitetska vozila iz sredstava kapitalnog budžeta Ministarstva zdravlja Crne Gore, tako da će na vozni park u značajnoj mjeri biti osposobljen i popravljen. Kao što i sami znate, vozni park je sastavljen uglavnom od starijih vozila koja su prošla veliku kilometražu, tako da ćemo sa novim vozilima značajno poboljšati i olakšati putovanje pacijentima do Podgorice ili bilo kojeg drugog centra u Crnoj Gori. Ovo je nastavak saradnje sa rudnikom uglja koji se pokazao kao izuzetno društveno odgovorna kompanija i u periodu korona krize, ne samo sredstvima, mora napomenuti da su oni dali praktično trećinu sredstava za kupovinu novog skenera. Ovo je nova donacija, a moram podvući da smo u periodu korona krize imali izuzetnu saradnju, bilo u smislu kada nam je, da kažem, zafalilo boca za kiseonik, bilo kad su potrebni neki građevinski radovi, transport, kombiji, uvijek smo imali izuzetnu saradnju sa ovom firmom. Prethodno smo imali prije mjesečak dana donacija Elektroprivrede 70.000 eura, tako da moramo naglasiti da otprilike u negdje ove dvije poslednje godine, dvije i pol godine, odnosno do kraja ove godine, sa onim sredstvima, onih 300.000 eura koje su budžetom planirane za opštu bolnicu Pljevlja, možemo reći da će ući opreme u vrijednosti od 1.000.000 eura, što mislim da je zaista podatak za poštovanje i podatak koji pokazuje da Pljevaljska bolnica ozbiljno radi i da će biti ozbiljno obnovljena sva oprema u našoj bolnici. Grbović je kazao da se često dešava da svih pet sanitetskih vozila, koliko za sada posjeduje opšta bolnica Pljevlja, u istom danu prevozi pacijente, najčešće do Podgorice i nazad. Crnogorski elektroprenosni sistem donirao financijska sredstva osnovnoj školi Mihajlo Žugić iz Odžaka. Uprava škole je donaciju iskoristila za kupovinu računarske opreme neophodne za redovno i savremeno održavanje nastave. Financijska sredstva u iznosu od 5.000 eura od Crnogorskog elektroprenosnog sistema uprava osnovne škole Mihajlo Žugić iskoristila je za kupovinu računarske opreme koja je neophodna za redovno i savremeno održavanje nastave. U ime učenika, profesora i osoblja škole zahvalila se direktorica Bojana Despotović. Kao i sve ostale škole, tako i naša zahtijevala modernizaciju obrazovnog sistema, a financijska podrška koju smo dobili govori u prilog tome da je Crnogorski elektroprenosni sistem prepoznao naše potrebe u cilju stvaranja kvalitetnijeg obrazovanja. Ovo značajno ulaganje osavremenit će nastavni proces i učinit će ga pristupačnim učionici. Upotrebom informatičke opreme svi ćemo zajedno biti u procesu unapređenja vaspitanja i obrazovanja. Naučit ćemo djecu da kreativno razmišljaju, stvaraju nove ideje i vrijednosti, jer svaki obrazovni sistem mora počivati na tim osnovama. U narednom periodu želim da zrelost kompanije Crnogorski elektroprenosni sistem posluži kao model i primjer drugim kompanijama, jer je ulaganje u obrazovanje najbolja investicija u budućnost. Neka svaki pojedinac temeljno pristupi i ponudi svoj doprinos obrazovanju. Rezultati sigurno neće izostati. Ispred Crnogorskog elektroprenosnog sistema obratio se izvršni direktor Ivan Asanović. Drago nam je da smo našim doprinosom bar malo vam pomogli da osavremenite svoju nastavu i koristite računarsku opremu koja je danas nezamjenjiviji dio u školstvu. Crnogorski elektroprenosni sistem je kompanija koja je jako ponosna na svoje projekte i jako polažemo posebno na projekte koji su vezani za pomoć lokalnim zajednicama. I ja bih se na kraju osvrnuo na pjesmicu naše djevojčice Lele, koja je rekla da je njena škola, da je vaša škola sjajna i ja mogu da se složim sa tim, vaša škola jeste zaista sjajna i zaslužili ste stvarno svaku pomoć i jako, jako posebno mi je drago i jako sam srećen što i mi učestvujemo u tome. Od puta do vrata, škola nam je sjajna, a nije od zlata. Svi u školu krenuli su oko 8 sati. Kada uđeš u
U znak zahvalnosti predstavnici osnovne škole Mihajlo Žugić pripremili su kulturno-umjetnički program u kom su učestvovali kulturno-umjetničko društvo Vođe i gradski tamburaški orkestar Pljevlja. Ministarstvo financija obustavilo isplate iz alimentacionog fonda. Kako su iz tog resora saopštili za CDM, isplate će se nastaviti nakon donošenja izmjene zakona o privremenom izdržavanju djece. Ministarstvo financija će isplatu sredstava izdržavanja uredno nastaviti nakon što se usvoje izmjene zakona o privremenom izdržavanju djece. Saopšteno je portalu CDM iz Ministarstva financija. Imajući u vidu da je zaštitnik imovinsko-pravnih interesa Crne Gore osporavao isplate alimentacije koje su se odnosile na retroaktivno priznavanje prava na privremeno izdržavanje, inicirane su izmjene zakona o privremenom izdržavanju djece u dijelu odredbe kojom se definiše vremenski period od kada se priznaje pomenuto pravo. Ministarstvo financija će isplatu sredstava izdržavanja uredno nastaviti nakon usvajanja pomenutih izmjena zakona, pojasnili su iz Ministarstva financija. Odgovarajući na pitanja da li ima dovoljno novca za ostvarivanje prava na alimentaciju i da li građani imaju razloga za zabrinutost, iz resora Aleksandra Damjanovića tvrde da su sredstva za isplatu privremenog izdržavanja obezbjeđena te da roditelji nemaju razloga za zabrinutost. Isplate privremenog izdržavanja se vrše sa budžetske pozicije koja je predviđena za ovu namjenu i u pitanju je iznos od 500.000 eura. Naravno, ukoliko u narednom periodu centrima za socijalni rad pristigne više zahtjeva, odnosno ukoliko pomenuti iznos ne bude dovoljan, sredstva će biti obezbjeđena iz drugih izvora finansiranja propisanih članom 29 Zakona o privremenom izdržavanju djece, zaključili su iz Ministarstva financija. Kako je predsjednik države Milo Đukanović donio ukaz o raspuštanju Skupštine Crne Gore, neizvjesno je kad će se izmjena ovog zakona naći pred poslanicima, piše CDM. Agencija za elektronske medije izrekla je emiteru opšteg televizijskog programa Televiziji Pljevlja upozorenje zbog toga što je u okviru emisije Tačno u podne dana 3. i 10. marta 2023. godine emitovao neoznačeno medijsko predstavljanje kandidata za predsjedničke izbore koji su održani 19. marta 2023. godine. Poslije objavljene knjige Putokazi mudrosti Milorad Marinović, ekspert mašinskih nauka, naučnoj i stručnoj javnosti, ustupio je novu knjigu pod nazivom Svjetlost mudrosti. Riječ je o antologiji neprolaznih misli uzetih sa 1300 izvora ljudskog uma i duha od drevnih vremena do danas svrstanih u 79 tematskih cjelina. Mudrosti, sentence, izreke, maksime zastupljene u knjizi Svjetlost mudrosti Milorada Marinovića potiču iz različitih kulturnih svjetova i raznovrsnih jezičkih prostora. Sastavljač antologije sabirao ih je i odabirao više od jedne decenije. Trebalo je pročitati mnogo knjiga da bi se odabrala reprezentativna misao od Sumera do danas. U veoma jezgrovitom uvodniku priređivač je i sam izrekao više svojih sentenciji koje mogu biti od koristi u potrazi za putem koji vodi čovjeka cilju, da svijetle na putu ako bude tame, da bistre misli i razvejavaju dileme, da nude prave odgovore. Knjiga Svjetlost mudrosti je nepregledna kolekcija filozofskih i mudrih formula uz čiju pomoć čovjek se može smjelo uputiti na pozitivno djelovanje i donošenje pravih odluka u ostvarenju životnih ciljeva. Odabrane mudrosti su nikle iz različitih iskustava i plod su dubokog promišljanja mudrih ljudi čija misao na umjetnički način definiše vrijednosne sudove. Priređivač vjeruje da će čitaoci u ovim redovima naći poruke što će im pomoći da jasnije vide i bolje razumiju svijet oko sebe. U knjizi je sa nekoliko aforističkih misli i kraćom biografijom zastupljen novinar, publicista i aforističar Milorad Joknić. Milorad Marinović, magistar mašinskih nauka, ostavio je zapažen trag u oblasti mašinskih nauka u više uglednih firmi u Beogradu i drugim mjestima gdje je radio u industriji alatnih mašina. Dometi njegovog uspjeha evidentni su i u međunarodnoj saradnji.
Od 1994. godine radio je u Narodnoj Republici Kini i ostvario uspješne rezultate u oblasti proizvodne i trgovinske djelatnosti sa ovom zemljom. Ostavio je također i pečati u stvaranju i afirmaciji vrijednosti iz oblasti kulture, filma, muzike i slikarstva. Knjiga je izašla u izdanju izdavačkog preduzeća Albatros Plus Beograd. Glavni i odgovorni urednik je Jagoš Đuretić. Vrijeme s jutra je pretežno sunčano, poslije podne malo ili umjereno oblačno. Na sjeveru ujutro ponegdje po kotlinama magla, tokom dana osjetno toplije vrijeme. Vjetar slab do umjeren, u sjevernim predjelima ponegdje pojačani, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do -6, najviše dnevno od 10 do 18 stepeni. Za kraj još jednom da pogledamo kako je izgledao 29. mart u Pljevljima. Ministar Šćekić je danas u Pljevljima povodom potpisivanja ugovora sa stambenom zadrugom za stanove zdravstvenim radnicima. Rudnik uglja donira opštoj bolnici Pljevlja 50.000 eura za sanitetsko vozilo. Crnogorski elektroprenosni sistem donirao finansijska sredstva osnovnoj školi Mihajlo Župić. Obustavljene isplate iz alimentacijonog fonda. Nova knjiga Milorada Marinovića Svjetlost mudrosti. Vrijeme sutra pretežno sunčano. Uvaženi gledalci, pratili ste još jedno izdanje Pljevljske hronike. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.